Projekt medijski SPF 55+ pokrenut je s ciljem digitalnog i emocionalnog osnaživanja osoba starije životne dobi te prevencije usamljenosti među starijima. Kroz dvogodišnji program sudionicima će biti dostupne besplatne edukacije o sigurnom korištenju digitalnih tehnologija, zaštiti od internetskih i financijskih prijevara te prepoznavanju dezinformacija i sadržaja nastalih uz pomoć umjetne inteligencije. Danas se izuzetno veselimo da smo se našli u Domu Sveta Ana na predstavljanju projekta koje provodi Društvo za medijsku pismenost i medijsku kulturu i udruga Pragma, a Dom Sveta Ana je zapravo na tom projektu suradnik. Naša želja je, jer smo to iz tog projekta vidjeli da je moguće, da nam korisnici koji su starije životne dobi, jer smo dom za stare, imaju određene poduke, edukacije o pismenosti koja je u ovom trenutku izuzetno važna, znači da su upoznati sa mogućnostima i sa radom na internetu, na pametnim telefonima, da se znaju snalaziti u svemu tome ili da preveniramo određene zloupotrebe, a izuzetno je važno i da razgovaraju i o mentalnom zdravlju, da razgovaraju i da dobivaju određene informacije o dobrim međuljudskim odnosima, da razgovaraju o svojoj kvaliteti života. Istodobno, kroz radionice posvećene mentalnom zdravlju, psihološkoj dobrobiti i aktivnom starenju, sudionici će jačati socijalne kontakte, razmjenjivati iskustva i razvijati vještine koje pridonose kvalitetnijem životu. Projekt će u Hrvatskoj provoditi više od 80 organizacija, mi ćemo je provoditi u Zagrebu na nekim dijelovima Zagrebačke županije i u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ono što je poanta ovog aktivnog starenja su edukacije obavezne o digitalnoj i medijskoj pismenosti. To je ono što će korisnici Doma Svetog Ana i drugi korisnici koji se nalaze u Novom Zagrebu imati, ili korisnici s Maksimira, pošto ćemo biti u Domu Ksaver, znači obavezno edukacije o nekim digitalnim prevarama, o korištenju digitalnih usluga, alata, aplikacija i sl. I ono što ćemo im pružiti još je potpora vezano za njihovo mentalno zdravlje. Osobe treće životne dobi doživljavaju jako velik broj promjena sa godinama, kao što su možda slabiji sluh, vid ili nekakvi gubici i slično, i onda ćemo im pomoći da se nose sa tim promjenama koje dolaze, da se ne izoliraju, da se socijalno povuku i slično. Sve aktivnosti u sklopu projekta besplatne su i namijenjene osobama starijima od 55 godina. Osim korisnika partnerskih domova za starije i udruga umirovljenika Bistra, u radionice se mogu uključiti i svi zainteresirani građani iz lokalne zajednice. I jako sam zainteresirana za to druženje, te upoznavanje bolje sa tim našim mobitelima, te medijska znanja, zatim druženje sa ljudima, to me jako, jako interesira, a bome i ta mentalna inteligencija, pa onda da čovjek zna da razvija svoje znanje dalje, da ne ostanemo na onom nivou na kojem smo bili, da ipak dalje više znamo i više učimo, plus toga i ta mentalna inteligencija koja je sad došla na te naše mobitele, da se znamo možda i s time poslužiti. Gledam, kompletan program koji je dat jučer i koji sam danas vidjela ovdje na plakatu, mene jako, jako interesira. Živim sama i to je velika stvar, jer čovjek treba imati nekoga s kim će komunicirati, lijepo je nekome pričati, ali najteže u životu nekoga slušati, znate, to je vrlo, vrlo teško, jer čovjek može misliti ti ga slušaš, a zapravo ga ne slušaš u svom svijetu si, tako da razgovori sa ljudima, druženje sa ljudima, to je velika, velika stvar za nas u ovoj trećoj životnoj dobi. Predstavljanje projekta održat će se u 3 termina. U Domu za starije osobe Sveta Ana Zagreb 8. srpnja, Domu za starije osobe Ksaver 9. srpnja, te u Eko-muzeju Bistra 16. srpnja. Projekt je odobren u okviru poziva jačanja kapaciteta organizacija civilnog društva za provedbu programa aktivnog starenja.